Psalam 27. Gospod je vidjelo moje i spasenje moje, koga da se bojim? Gospod je krijepost života mojega, koga da se strašim? Ako navale na me zlikovci da pojedu tijelo moje, protivnici i neprijatelji moji spotačit će se i pašće. Ako protiv mene vojska u okol stane, neće se uplašiti srce moje. Ako se na me rat digne, ja se ni onda neću bojati. Za jedno samo molim Gospoda, samo to ištem, da živim u domu Gospodnjem sve dane života svojega, da gledam krasotu Gospodovu i ranim u crkvu njegovu. Jer bi me sakrio u kolibi svojoj u zlo doba, sklonio bi me pod krovom šatora svojega, na kamenu goru popeo bi me. Tada bih podigao glavu svoju pred neprijateljima koji bi me opkolili, prinio bih u njegovu šatoru žrtvu hvale, zapjevao bih i hvalio Gospoda. Čuj, Gospode, glas moj, tebe prizivljem, smiluj se name i usliši me. Srce moje govori pred tobom što si rekao, tražite lice moje. Tražim lice tvoje, Gospode. Nemoj odvratiti od mene lica svojega, nemoj u gnjevu ostaviti sluge svojega, budi pomoćnik moj. Nemoj me odbiti i nemoj me ostaviti, Bože, spasitelju moj. Jer otac moj i mati moja ostaviše me, ali Gospod neka me prihvati. Uputi me, Gospode, na put svoj i vodi me pravom stazom poradi onih koji me vrebaju. Nemoj me dati na volju neprijateljima mojim, jer ustaše na me lažni svjedoci, ali zloba govori sama protiv sebe. Vjerujem da ću vidjeti dobrotu Gospodnju na zemlji živih. Uzdaj se u Gospoda, budi slobodan. Neka bude srce tvoje krijepko. Uzdaj se u Gospoda.